Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su maloletnika starog 16 godina iz Bačke Palanke zbog postojanja osnova sumnje da je napao nastavnika srednje tehničke škole. Sumnja se da je u utorak u hodniku škole koju je ranije pohađao udario 65-godišnjeg nastavnika i naneo mu tešku telesnu povredu, saopštila je policijska uprava Novi Sad. Maloletnik će u zakonskom roku biti priveden na saslušanje sudija za maloletnika Višeg suda u Novom Sadu. Parlamentarne grupe u Skupštini Srbije postigle su dogovor o izmeni zakona o lokalnim izborima tako da građani koji su promenili prebivalište u poslednjih 11 meseci neće moći da glasaju na novoj adresi, potvrđeno je RTS-u. Skupština Srbije sutra će raspravljati o predloženim izmenama zakona. Predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić izjavila je da poseta kineskog predsjednika Xi Jinpinga Beogradu daje dodatni zamajac za unapređenje odnosa Srbije i Kine, kao i da je uverena da nakon ove posete kineski investitori i kompanije će biti još prisutniji u Srbiji. Ana Brnabić je ocenila da je doček kineskog predsjednika izgledao impresivno, kao i da je posetu obeležio prijateljski i prisni razgovor uzajamnog poštovanja i poverenja između dva predsjednika Vučića i Sija. Poseta kineskog predsjednika Xi Jinpinga Srbiji, pored političkog značaja i podizanja ugleda naše zemlje, veoma je važna i u ekonomskom smislu i otvara nam nove perspektive i novo poglavlje ne samo u saradnji sa Kinom, nego i celokupnog rasta i razvoja naše zemlje, izjavio je danas potpredsjednik vlade i ministar financija Siniša Mali. Sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom, koji stupa na snagu 1. jula uz Expo 2027, najveća je razvojna šansa naše zemlje za narednih 15 do 20 godina, zaključio je Mali. Novoimenovana predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković preuzela je dužnost od dosadašnjeg predsjednika Igora Mirovića, saopštila je pokrajinska vlada. Maja Gojković je po imenovanju rekla da će u predstojećem četvorogodišnjem mandatu pokrajinska vlada nastaviti kontinuitet razvojnih projekata, a da su u planu i nova kapitalna ulaganja. Dodala je da će akcenat biti i na jačanju saobraćajne i komunalne infrastrukture, zaštiti životne sredine, obrazovanju i kulturi, socijalnoj zaštiti i unapređenju položaja osetljivih grupa. Pre 79 godina 9. maja nacistička Nemačka je proglasila kapitulaciju, čime je zvanično okončan Drugi svjetski rat u Evropi. Od tada se na ovaj datum slavi Dan pobede nad fašizmom. Predstavnici Subnora opštine Stara Pazova, Srem i lokalne samouprave obeležili su ovaj dan kao i svake godine polaganjem veneca na spomen obeleži u centru Stare Pazove. Blagoje Jekić, predsjednik Subnora, obratio se prisutnima uz podsjećanje koliko je važno ne dati zaboravu na nastradale žrtve i nastaviti obeležavanje važnih datuma u srpskoj istoriji. U tadašnjoj Jugoslaviji je poginulo više od 1.700.000 osoba, među kojima je 300.000 boraca, a u ratu su učestvovali ljudi iz svih mesta staropazovačke opštine. 9. maj obeležava se i kao Dan Evrope, a najsvečanija parada pobede održava se na Crvenom trgu u Moskvi. Od naredne godine traktori proizvedeni posle 1. januara 1983. godine neće smeti da budu na putevima ako nemaju zaštitni ram ili kabinu. Stručnjaci očekuju da će se na taj način povećati bezbednost traktorista i smanjiti broj nezgoda sa smrtnim ishodom. Trenutno je u toku treći javni poziv po kojem poljoprivrednici zaštitni ram mogu da dobiju besplatno. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća i ovog maja sprovodi akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji staropazovačke opštine. U subotu 11. maja radnici pomenutog komunalnog preduzeća ovu vrstu otpada odnosit će iz Nove Pazove, Vojgi i Krnješevaca. Zatim će 18. maja iznositi smeće iz mesta u Podunavlju, odnosno Surduka, Belegiša, Starih i Novih Banovaca. U subotu 25. maja akcija će biti sprovedena u Staroj Pazovi i Golubincima.
iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. Mole građane da ne iznose šut i građevinski otpad. Iz Čistoća apeluju na sugrađane da kabasti otpad iznesu u petak uveče ili u subotu do 7 časova ujutru ispred svojih kuća. U petak, dakle 10. maja od 9 do 10 časova bez struje ostaje u Surduku deo NN mreže u ulici Surdučki put, obaveštavaju iz EPS-a. Rukometašice Mladosti poražene su u Novoj Pazovi u posljednjem kolu play-outa Super rukometne lige od ekipe Vojvodine sa 26-29. Bila je to Pirova pobjeda novosadske ekipe koja nije uspjela da se izbori za šansu da kroz baraž sačuva superligaški status, tim tako slijedi selidba u rang ispod. Sa druge strane, uprkos porazu, Pazovčanke su obezbijedile opstanak u elitnom društvu gdje će se takmičiti i naredne sezone. Sutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i u većem delu suvo. Najniža temperatura od 9 do 13, a najviše od 17 do 23 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.